Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je rekao da se tokom boravka u Buenos Airesu, gdje je bio na postavljenju novog predsjednika Argentine, sreo sa 15 predsjednika država, kao i sa potpredsjednicima, premijerima ili vođama delegacija ostalih zemalja na toj svečanosti, i da je to bila prilika koju je iskoristio da predstavi stavove Srbije. Telekom neće biti prodat, odlučila je vlada jednoglasno. Premijer Vučić kaže da se jedna od 6 ponuda posebno izdvajala, ali da ni ona nije bila dovoljno dobra za dozvolu o prodaji. Odluka da se ne proda Telekom nailazi na pozitivno reagovanje i odobravanje političkih stranaka. I treći dan u Skupštini raspravlja se o budžetu za sljedeću godinu, a razmatruju se amandmani dok se o najvažnijem finansijskom zakonu glasa danas. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović kaže da ima informacije da će se narednih dana ili nedelja voditi hajka protiv dela zaposlenih u policiji, plasiranjem izmišljenih priča, i poručuje da kriminalci neće ni raditi ni kadrovati u policiji, ali i dodao da će se, dok je on ministar, ceniti isključivo rad, rezultati i rešavanje teških slučajeva. Kosovski premijer Isa Mustafa izjavio da će kosovska vlada učiniti sve da se incidenti poput posljednjeg, kada je pucano na srpsku kuću u Goraždecu, ne ponove. Ako treba, kaže, vlada će uložiti sredstva u poboljšanje osvjetljenja, instalaciju kamera, a u policijskim patrolama će povećati broj Srba. U tržnim centrima širom Srbije od 1058 radnika, njih 205, odnosno 20%, radi na crno, saopštilo Ministarstvo rada. Zbog utvrđenih prekršaja inspektori su podneli 40 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, a zbog prekršaja za koje je propisana novčana kazna u fiksnom iznosu, izdata su 33 prekršajna naloga. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova Hrvatske uručilo ambasadi Slovenije u Zagrebu protestnu notu zbog, kako tvrde, protivpravnog postavljanja žice na još jednom graničnom prelazu i zatražilo uklanjanje žica sa svih zagrađenih tačaka. Predsjednik Rusije Putin naredio je vojsci da odmah uništi svaku metu koja predstavlja pretnju njihovim snagama u Siriji. Ministar odbrane Šojgu ocenio je da se situacija u svetu zaoštrava, dodajući da je oko 200 američkih nuklearnih bombi raspoređeno po Evropi. Ženska rukometna reprezentacija Srbije pobedila je selekciju Tunisa sa 43-21 i ušla u osminu finala svjetskog prvenstva u Danskoj. Košarkaši Crvene zvezde ubedljivo su poraženi u Istanbulu od Ferenbahčea sa 79-61. U galeriji Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka u Beogradu otvorena je 8. izložba slikara Milivoja Bogatinovića, koji svojim osobenim kolažnim izrazom prenosi inspiraciju zasnovanu na motivima morskog sveta. Ovaj slikar je poznat i po dosta epizodnih uloga rađenih u produkciji RTS-a. Ujutru mestimično magla i slab mraz, tokom dana malo toplije, temperatura od -3 do 2, najviša dnevna od 6 do 11 stepeni.